الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. Ja pozivam k Allahu, imajući jasno dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi, i neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. As-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، نحن زهر الله جل شأنه صلواتنا وسلمك وسلمك محمد صلى الله عليه وسلم نبغوا تشاسم فورد سنجوا أصحابه molimo ga subhanahu wa ta'ala da kabuli naš post, naš ibadet u ovom barek mjesecu i da nam podari snage i zdravlja da završimo ovaj mjesec u postu i da nam olakša da ga završimo i ibadetu na nakav način na koji on subhanahu wa ta'ala zadovoljan s nama. I da nam olakša da Lejlatul Kadr provedemo u ibadetu i da ukabuli od nas. Amin. Nastavljamo sa planom programu, odnosno sljedećim hadisom od probranih hadisa poznatog djela 40 neovih hadisa. Sljedeći hadis je hadis koji je nam se govorira od Allaha. Da kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a ovaj hadis deset po redu mjesec buđenja ambicija. Inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Inna Allaha ta'ala amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin fa qala ta'ala يا أيها الرسل كلوا من الطيبات وعملوا صالحا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون ثم ذكر الرجل يطيل السفر
أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنا يستجاب لذلك. أبو هريرة رضي الله عنه كان في صلى الله عليه وسلم ركوا زايت يزغشني الله دبر من أسل ما أصيم دبر زايت يا الله نريدو بيدني ما نشوي نريدو بسانيتي ما تيركوا o poslanici, dozvoljenim i lijepim jelima se hranite i dobra djela činite. O vjernici, jedite od dobra kojim smo vas opskrbili i budite Allahu zahvalni, da vi samo njemu robujete. Pa je nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo čovjeka koji je dugo putovao, raščupane i prašnjave kose, ruku pruženih prema nebu, gospodaru, gospodaru, a on se hrani haramom, piće mu je haram, njegova je odjeća je haram, odhranjen je haramom, pa kako da mu se dova usliša. Hadis je zabilježio imam Muslim, rahmetullahi alejhi. Što znači da je ovaj hadis sahih, da je ovaj hadis ispravan. Jer po pitanju sahija imama Buharije Muslima nema sumnje. Iako su neki od islamskih učenjaka našli pojedine rivajete koji su ocijenili da ih, međutim, umet se složio na tome da prihvata i uzima ono što je u Buharinom Muslimovom sahihu kao sahih predaje. I što kažu neki od učenjaka, u najmanju ruku imamo lijepo mišljenje o to dvojici imama, iako nekad nisu možda 100% potvrdili ispravnost predaje koje su zabilježili. Ovaj hadis prenosi Ebu Hurere radijallahu anhu. I mi smo napominjali da je Ebu Hurere radijallahu anhu jedan od onih koji je prenio veći broj hadisa. Ili kako smo rekli poznato u terminologiji mustalehul hadis al-muktirun, oni koji su prenijeli mnogo rivajeta, i spominje se između ostalog, kao što smo napominjali, da je Ebu Hurere radijallahu anhu prenio oko 5000 hadisa. I spominjali smo njegov slučaj i njegovu životu da bi zapamtio i prenio sunnet Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Na samom početku ovog hadisa, odnosno sam ovaj hadis, kao što smo rekli i ostali, su sami po sebi jedno pravilo i nosi u sebi kako pouke, tako i pravila na kojima se grade mnoge druge stvari. I ovi hadisi su probrani jer u sebi nose upute i smjernice u samom vjerovanju, propisima i islamskom botonu, ahlaku, kako ćemo to inšala vidjeti u narednim hadisima, odnosno kao što ste imali prilike iščitavanjem ovih rivajeta da vidite čemu sve nas uči ovi hadisi Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji se nalazi u ovoj mubarek zbirci. Na samom početku Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba." Zaista je uzvišeni Allah dželešanu at-tayyib, dobar, i ne prima osim dobro. Ovdje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisuje gospodara nebesa i zemlje kao at-tayyib, dobar, odnosno onaj koji pri sebi nema ni jedne osobine manjkavosti i nedostatka i koji je čist od svega onoga što u sebi nosi manjkavost i mahan. Jer mnoge prljaštine i nečistoće jesu manjkavosti ili mahan. Jer zavist, mržnja, zloba, nasilje, sve su to manjkavosti čovjeka. One se ubrajaju u
manjkavosti jednog insana. I takva osoba se ne smatra potpunom osobom. Kao što je prljavština od bilo čega mahana i sramota, a ovdje se Allah Dželešanovu spominje da je on uzvišen iznad svega toga i da kod sebe nema ni jedne osobine manjkavosti i mahane. Druga mesela jeste vezana za ime At-Tayyib. Jer ovdje Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže inna Allaha At-Tayyib. Inna Allaha At-Tayyibun la yaqbalu illa At-Tayyiba. Da li je ovdje ime At-Tayyib od Allahu je lijepo imena? Islamski učenjaci kažu da At-Tayyib nije od Allahu je lijepi imena, nego da je ovdje spomenuta osobina od osobina uzvišenog Allaha. Zato je Ehl Sunne vel Džemaat postavio jedno pravilo gdje je rečeno da svako lijepo ime kojim je opisan Allah Dželešanu nosi u sebi osobinu. Kao što je recimo Ar-Rahman u sebi nosi osobinu Rahne, milost. Kao što Al-Basir nosi u sebi osobinu Al-Basar, vid. Znači svako ime nosi sa sobom i osobinu. Dok svaka osobina kojom je opisan Allah Dželešanu ne sadrži u sebi ime, Allahovo ime. Kao što je ovdje, opisan je Allah Dželešanu kao Tayyib, dobar, međutim Tayyib nije od Allahove lijepi imena. U Kur'anu se spominje وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ da oni nevjernici ili protivnici ili neprijatelji pravi spletke i potom se kaže pa i Allah Dželešanu pravi spletke وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ Allah Dželešanu najbolje poznaje na koji način ljudima, odnosno na koji način se pravi i najbolji način se pravi spletke. I ovdje ne možemo reći, dati ime Allahu Dželešanu da kažemo da je on spletkar, jer je opisan tom osobinom. Iako je opisan osobinom, ne izvodi se ime iz toga Allahu Dželešanu. Međutim, i kad spominjemo neke osobine ko što je ova, spominjemo i zajedno sa onim zbog čega je ona došla. Jer Allah Dželešanu spominje i kaže ojem kurum, oni pravi spletke. Nije Allah Dželešanu pomenuo da samo on pravi spletke, nego da oni وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ pa i Allah Dželešanu pravi spletke njima, odnosno sprečava i u njihovom zlu kojeg oni pokušavaju nanijeti, da to zlo se okrene protiv njih. I mi dobro znamo i napominjali smo da po pitanju Allahovi lijepi imena i svojstava da postoji mnogo razilaženja i da su mnogi zastranili u ovom poglavlju koji je vezan za poglavlje vjerovanje Allahu Dželešanu, odnosno el imanu billah, vjerovanje Allahu Dželešanu. I rekli smo da se taj iman gradi na tri osnovna imana: tevhid rububije, tevhid uluhije i tevhid el esma ve sifat. I po pitanju ovog tevhida mnogi su napravili grešku gdje su recimo neki u potpunosti negirali neka imena i svojstva Allaha Dželešanu, neki jednim dijelom, neki su pokušali tumačiti itd. Međutim, najjednostavnije, najlakše i najispravnije mišljenje, stavio mišljenje Ehl Sunne vel Džemaat, da opisujemo Allaha Dželešanu onim čime je on sebe opisao, njegov poznanje. Bez poistovjećivanja, bez tumačenja, bez dokučivanja svojstva toga. Jer ljudi nisu u stanju da dokuče te stvari i da ih pojasne. Potom sam naziv nečega ne mora znači da je isto sa onim što se zove tako. Kao što mi kažemo, isti naziv kažemo noga za čovjekovu nogu, za nogu drugih živih bića, a dobro znamo da noga komarca i noga slona nisu isti, nego da ima velika razlika. I neki su željeli da izbjegnu, da kažu da
kako da kažemo da Allah Dželešanu ima ruku, to bi bilo od manjkavosti. Međutim, ako Allah Dželešanu kaže da ima ruku onako kako njemu priliči, a ne onako kako mi mislimo ili kako je to poznato kod njegovih stvorenja. Potom Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: i ne prima osim dobro. La yaqbalu illa tayyib. I ne prima osim dobro. Iz čega se vidi da, odnosno ovaj dio hadisa tumači i pojašnjava predaja koja je zabilježena kod imama Buharije rahmetullahi alejhi, koji se kaže: neka niko ne odjeljuje milostinju osim od dobre i zarade. Allah ne prima osim dobro. Allah ne prima osim dobro. Što znači da po pitanju udjeljivanja imetka kod Allaha Dželešanu je primljeno i kabul ono što je zarađeno halal zaradom. Odnosno kako je opisano u hadisu, pa i lijepo i dobro. A to je u imetku halal zarađen imetak. Prije svega ovdje imamo nekoliko koristi i pouka. Prvo, da nije mudrost koliko će se udjeliti imetka i koliko će se imati imetka, nego i mudrost na koji način će se zasnovati i dostići i doći do tog imetka. Potom, da djela, odnosno sadake i ono što je udjeljeno od haram imetka, kako se napominje ovdje, nije kabul. Ovdje je izraz la yaqbalu kabul. Islamski učenjaci tumače i kažu: može nositi dva značenja. Može nositi značenje selab, nagradu, i može nositi značenje siha, ispravnost. Da uopšte djelo nije ispravno. Primjer toga, mesele islamski učenjaci su recimo različiti se po pitanju mesele hađa sa imetom koji je zarađen na nedozvoljen način. Gdje postoje dva mišljenja, jedni kažu u potpunosti nije ispravno, dok drugi dio islamskih učenjaka napominje i kaže da hađ je ispravan i spada dužnost hađa sa njega, međutim nagradu za taj hađ uopće ne. Kao što kažemo, u predaji je došlo da je Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, napominje i kaže: onaj ko ode vračaru iz Hijazu, pa ga pita nešto, neće mu se primiti namaz 40 dana. Možda bi se shvatilo iz hadisa da onda kaže, ako se neće primiti namaz, onda ne treba 40 dana ni klanjati. Jer zašto klanjati kad se ne pita? Ne, ovdje se odnosi na nagradu. Ne misli se da ne treba obavljati namaz ili da spada dužnost obavljanja namaza. Dužnost ostaje. Ostaje onaj drugi dio, a siha, ispravnost namaza. Međutim, nagradu za taj obavljeni namaz neće imati. Nagradu za obavljeni namaz neće imati. Dok sa njega spada, nakon što obavi namaz, spada dužnost namaza. Spada dužnost namaza. Jer čovjek, i često puta, i vi znate da je napominjano, da sam namaz razlikuje se od osobe do osobe. Jer neko će imati nagradu desetine namaza, neko devetine, neko petine, neko polovine, neko čitavu nagradu. Znači, zavisno od onih uslova i bogobojaznosti, skrušenosti u namazu i načina obavljanja namaza. A također, znači, nije uslov da svako ko obavi namaz ima nagradu za taj namaz. Ili bilo koje djelo. Može spasti dužnost. Ili čovjek, recimo, kome silom zakon ga prisiljava da izdvaja zekat. Ili on ne dade zekat, pa mu dođu i uzmu na silu. Sa njeg spada dužnost zekata, neće nositi dužnost zekata na silu. Znači, neće biti pitan. Međutim, gubi nagradu. Gubi nagradu izdvojenog zekata, jer mi dobro znamo, i napomenuto je hadis kuci, da Allah Dželešanu kaže: ono čime mi se najviše moj rob približava jesu farzovi. Odnosno, da se najviše nagrađuju farzovi, obavezna djela. Za njih najviše ima nagrade. I najveće nagrade su za farzovi, odnosno veći od samih na fila dobrovoljnih djela. Znači, nagrada
ne postoji u ovoj situaciji, međutim, spada odgovornost, odgovornost za izvršavanje te dužnosti. Kao što kažemo, čovjek koji recimo ostavlja alkohol, ostavlja ga onako, jednostavno on u sebi nikad nije imao potrebu da ga proba. Nikad. Uopšte ga ta stvar ne privlači. Mi kažemo, ako je ostavlja radi toga, odnosno ne ostavlja ga radi Allaha Žešanu, neće imati nagradu. Kao onaj ko to ostavlja čisto radi Allaha, jer je Allah to zabranio. Međutim, neće nositi odgovornost, jer on nije činio to djelo. Nije ga činio. I tako, znači, slični primjeri, znači, pravilo se odnosi na sve ostale primjere. Dobro, ovdje se javlja pitanje. Ako kažemo da Allah Dželešanu, ili ako hadis ovaj koji spominjemo, pojašnjava da Allah Dželešanu ne prima osim ono što je udjeljeno od halal čistog grijeha. Dobro, zar nije mudrost, jedna od mudrosti propisivanja zekata, da zekat čisti imetak, baš od onoga što ne valja? Kako sad da objasnimo tu stvari, tu meselu? Kako da spojimo? Sad kažemo ne prima Allah Žešanu, a ovamo kažemo da je jedna od mudrosti zekata čišćenje imetka, znači da u metku u osnovi postoji nešto što nije baš čisto. Razlika je u tome, prije svega, u osnovi, razlika je između čovjeka koji se trudi da zaradi halal imetak, pa između ostalog, znači, uleti nekad i dođe do imetka ili dijela nekog imetka koji mu je sumnjiv, šubheli, da li je u redu ili nije. I razlika ono koji u osnovi ne gleda granice. Znači, od njega ne interesuje. Njemu je jasno da te stvari su sumnjive ili da jasni šerija zabranjuje, međutim njega to ne interesuje, on kaže ja ću očistiti zekatom, ja da malo sadake i gotovo. Ne. Znači, u osnovi je velika razlika. Potom, ako kažemo da je jedna od mudrosti propisivanja zekata čišćenje imetka, to nije osnovna mudrost. I nije šal. Nije uslov da samo daju zekat oni koji sumnjaju da ima nešto u zekatu od sumnjivog imetka. Koji su ubijeđeni da je sav njihov imetak čist. Nije uslov samo da daju oni koji sumnjaju, nego je, zna se koji su uslovi u čovjeka koji ispuni uslove nisaba i godine dana, da mu je obaveza da izdvoji zekat. Bez obzira da li on sumnjao ili ne sumnjao. Znači, razlika je u tome. Potom, mi ne smijemo dozvoliti sebi da nas nekad zavara količina nečega. Ili da gledamo na količinu. Nekada se desi da pojedini muslimani možda iz želje da pomognu islam, želi da dobiju moć i metka, da ga prikupe da bi udjeljivali i pomagali islam, pa nekad i bilo i šubheli na bilo malo na sumnjiv način, samo neka ga ima. Mi vidimo da nije mudrost u tome. Jer Allah Žešanu kaže: Kula jeste vil habitu wa tajid, volau a'đebeke kestratu habit. Kaže, dobro i ono pogano i loše nikad ne mogu biti isto. Pa makar i pogano i loše bilo puno više. Makar i pogano i loše bilo puno više. Ne mogu biti nikad na istom stepenu. I nikad se ne mogu isto gledati. Jer nas, i mi kažemo, kod nas pravilo ne važi koliko imamo, nego nas interesuje pravilo koliko bereketa u svemu tome Allah Dželešanu daje. A mi dobro znamo da Allah Dželešanu daje svoj bereket i svoju pomoć onda kada se ispune uslovi koje je on postavio i koje je tražio od vjernika. Uslove koje je postavio i koje je tražio od vjernika. Jer Allah Žešanu nam pomogne i kaže in tom suru Allah. Ako Allah pomogne, Allah će pomoći vas.
jeste da je jedan od uslova da se uzimaju sebebi, razlozi, što vodi, ako možeš prikupiti moć, ako možeš nabaviti tehniku, ako možeš razraditi situaciju, ako možeš se obrazovati školova, da imaš što pametnije i što sposobnije ljude, sve te uslove trebaju. Međutim, nisu osnovni vladajući. Kao što danas, nažalost, daje se previše akcenta na sporedne stvari. I gleda se, kaže, gleda se, strah nam zadaje tehnika nevjerstva. Njihova materija koju imaju. Mogućnosti, koliko ulažu. I te nas stvari zastraši. Kao da smo rekli, oni su već pobjedili. Odnosno, mi nemamo šanse za njih. Allah Đelešanu kaže, volao, a džebeke kestretu habi. Pa makar i to pogano bi zlo bilo puno više. Velika većina. Više nego što ima kod tebe. Neće biti isto. I kod Allaha Đelešanu nisu na istom tebe. I zna se koje stvari Allah Želešanu pomaže i daje i omogućava uslov da uspije. Što ne smije nikako biti, znači, razlog da nas te stvari demorališu. Da nas te stvari demorališu. Da nam oduzimaju snagu ili moral da nastavimo. Ako nalazimo da je materija ili nešto na drugoj strani. Vi dobro vidite i mi osjetimo lično na svojoj koži da mnogo je više organizacija i ustanova koje rade na pokršćavanju širenju kršćanstva u Bosni nego islamski. Gdje je recimo cifra u Sarajevu bila prije par godina, sam čuo preko 100. Njihov budžet je sigurno puno veći nego budžet naše. U bilo kojem pogledu. Dobro rezultat. U odnosu na rezultate islamskog davata i misionarstva, možemo reći alhamdulillah. Možemo reći nula. Znači nije mudro šta? Koji se ulaže? Nego šta ulaže? I zašto ulaže? Na koji neki od selefa napominju i kažu da je 5 uslova da bi djelo bilo potpuno, upotpunjeno i primljeno. Na prvom mjestu kažu vjerovanje u Allaha Đelešanu. Iman u Allaha Đelešanu. Jer mi dobro znamo da nevjerniku koliko god da činio dobra i koliko god činio dobrih djela i djela dobročinstva, na sudnjem danu neće imati koristi od toga. Nego ćemo Allah Đelešanu još na dunjaluku vratiti i nagraditi za njegovi dobročinstva. Potom kažu spoznaja istine. Jer čovjek može vjerovati u Allaha Đelešanu, međutim ne spoznati pravi put istine. Gdje ćemo naći danas ljude koji u osnovi tvrde da vjeruju u Allah. Međutim, put istine, odnosno put Kur'ana i Sunneta je sasvim na drugoj strani odnosno na ono na kojoj su oni. Gdje recimo dozvoljavaju alkohol, blud, gdje recimo uopšte ne uzimaju Kur'an za izvor vjere, Sunneta izvor vjere i tako dalje. Znači, takvi nisu spoznali šta? Put istine, pravi put, siratul mustaqim. Put kitaba i sunneta Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To znači da nisu ispunili jedan od uslova da bi djelo bilo primljeno. Potom, nakon vjerovanja u Allah i spoznaje istini, uslovljava se da djelo bude iskreno radi Allaha Đelešanu. Da djelo bude iskreno radi Allaha Đelešanu. Jer čovjek može vjerovati u Allaha. Poznati pravi put. Put Kur'ana i Sunneta. Međutim, ukoliko ne ispuni uslovi ihlasa, da je radi Allaha, od takvog dijela nema nagrade.
Jer čovjek može vjerovati u Allaha, ispuniti sve uslove, šartove i ruknove namaza. Međutim, u osnovi, ako namaz njegov bude radi nečeg drugog mimo Allaha, znači ono, taj namaz nije prim. Potom, sljedeća stvar nakon ove tri islamske učenjaci navode i kažu dosljedno slijeđenje sunneta. Dosljedno slijeđenje sunneta. Odnosno, ako čovjek vjeruje Allaha i spozna istinu i očisti svoj nijet, ali čini djela suprotna djela sunnetu Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odnosno nisu na osnovama na kojima je bio sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nije ispunio uslov da njegovo djelo bude ispravno. Jer mi smo napominjali predaju da iše radi Allaha, gdje jasno Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavlja pravila za vanjska djela. Kaže, men amile amelen lejte alejhi emruna fehuve red. Ko učini neko djelo koje nije u suglasnosti i ne slaže se s onim na čemu smo mi, odnosno naša vjera, fehuve red. Jasan odgovor, to djelo se odbija. Što znači to djelo nije primjer. Znači to djelo se odbija. I sljedeći uslov, zadnja peta stvar, jeste halal ishrana. Kao što ćemo vidjeti, što smo vidjeli iz hadisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme, gdje se tačno napominje da je jedan od uslova da bi djelo bilo primljeno, odnosno dova, jel tako, i sama djela, da bude iskreno radi Allaha dželešanu, odnosno da bude čovjek da se hrani halal ishranom. Nekad šeitan nalazi puteve da donese različite vesvese. Pa recimo, šta se desi? Čovjeku možda dođe nekad da kaže, ako ja steknem nešto ili dođem do nečega na haram imetak i od toga udjelim nešto, znači, dobra djela su uvijek više nego zla, loša, pa će to poistovjetiti ispisati. Kao primjer, šejtan dođe čovjeku i kaže ovako. Ako ukradeš dva jajeta, jedno udjeliš, imaš dva grijeha. Znači, ukrao si šta? Dva jajeta, imaš dva grijeha. Ako jedno udjeliš na Allahovom putu, imat ćeš 10 dobrih djela. Jer je dobro djelo 10 dobrih djela. Tako se broji samo. Što znači, na jednoj strani imaš 10, a na jednoj imaš 2. Znači, puno je više dobrih djela. To je jedna od načina ili šetanskih vesvesa koji ljudima omogućava ili potpomaže i njihovom zlu. A mi u osnovi kažemo zasnovano na osnovu pravila koji je hadis Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem postavio, da u osnovi ono što si ti od toga odijelio nije uopšte primjeno iz razloga što nije od halal. Potom Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem kaže, i ovdje još napominjemo izrek Ibn Mesuda gdje kaže, prljaština ne može oprati prljavštinu, nego čisto pere ono što je prljavo. Odnosno, hoće da kaže da prljavi metak ne može oprati, znači prljavi metak, nego čisto pere prljavo, a ne prljavo da opere prljavo. Potom Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme napominje i kaže da Allah dželešanu naredio vjernicima ono što je naredio poslanicima. Znači da je ova naredba koja je spomenuta u ova dva ajeta već bila naredba poslanika. I da je Allah dželešanu tu istu naredbu naređuje i vjernicima. Istu naredbu naređuje i vjernicima. Ovdje vidimo jednu stvar koja pobija stav pojedini koji tvrde da čovjek kad dostigne određenu deređu spadaju obaveze islama sa njim ili pojedine obaveze.
ili da se njegova jačina, njegova bogobojaznost, njegovo znanje ne mjeri njegovim djelima i nije obavezno djelima. Ako vidimo da nisu ni poslanici izuzeti od naredbi, ko daje sebi pravo da stavlja sebe na veću derežu od poslanika? Jer poslanik sa srdom kaže, Allah Đelešanu je naredio vjernicima ono što je naredio poslanicima. Ono što je naredio poslanicima. A ne naredio samo vjernicima. I mi smo vidjeli iz života našeg poslanika sallam, i iz primjera koji su navedeni iz slučajeva prijašnjih poslanika da su oni uvijek bili preteče i da su uvijek bili prvi na vratima dobra, činjenja dobra, izvršavanja pokornosti i klonjenja zla. Najviše su i najbrže se pokoravali i najbolje izvršavali oni naredbe. I vidimo Allahom poslaniku sa srlom primjer vojskovođe i najhrabrijih ratnika. I vidimo primjer najmilostivijeg čovjeka koji je spreman da dozvoli djeci da se penju po njemu, da mu sjedi na glavi dok je ona sežna, da se igraju sa njim i šta ja znam. Znači da svako nalazi primjer, odnosno da poslanik sallallahu alejhi ve sellem svojim ličnim primjerom svakog uči kako da se izvršavaju i ispunjavaju dužnosti i obaveze islama. Potom kaže Allah dželešanu: "O poslanici, dozvoljeni i lijepim jelima se hranite i dobra djela činite. O vjernici, jedite od dobra koji smo vas opskrbili i budite Allahu zahvalni." Ovdje se napominje jedna naredba gdje se Allah dželešanu napominje i kaže da vjernici nastoje da njihova ishrana i njihov imetak bude zasnovan na halal način, na onakav način na koji je Allah Želešanu propisao da se zarađuje. I pored naredbi o halal ishrani, Allah Želešanu naređuje i kaže vamalu saliha, i činite dobra djela. Činite dobra djela. Potom je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme napomenuo čovjeka koji je dugo putovao, prašnjave i raščupane kosti, podigao ruke moleći Allaha dželešanu da mu se odazove njegovoj dovi. Međutim, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, njegova ishrana, odnosno njegova hrana, njegovo piće, njegova odjeća i odhranjen je haramom, pa kako da se usiša takvom čovjeku? Odnosno, njegov život je bio zasnovan na stvarima koje je Allah zabranio. Znači, kršio je Allahove granice u svakom pogledu. Što, kako Selef Salih napominju, kaže, mi se Allaha sjetimo u nevoljama, međutim u rahatluku često puta ga zaboravimo. Odnosno, kad je u pitanju rahatluk i zarađivanje i uzimanje i udovoljavanje sebi i svojim protivima, tad se ne gledaju Allahove granice. Međutim, kad ti treba Allah dželešanu da ti udovolji tvoju dovi, tad tražiš od njega. A nisi ispunio pred uslov, nisi ispunio pred uslov da ti dova bude prijeti. Iz ovog zadnjeg dijela hadisa islamski učenjaci izvlače nekoliko pouka. Prvo, od uslova, odnosno od stvari koje omogućavaju da dova bude primljena, pred uslova da ova bude primljena, jeste putovanje. Znači, znamo da je došla predaja koja se napominje da je dova musafira primljena. Međutim, islamski učenjaci kažu, nije pohvalno da čovjek masuz ili krene na put samo da bi dobio. Nema nikakvog razloga, nego samo sjede i ode voda, putuje samo da bi dobio. Znači, nije pohvalno. Međutim, ukoliko se desi da čovjek putuje negdje poslom, znači da iskoristi tu priliku i uputi do Allah dželešanu. Potom, ishabanost odjeće i rastupana kosa je jedan od uslova da dova bude primljena, kako je ovdje napomenuto. Mi znamo da će Allah dželešanu, da se Allah dželešanu svakog dana na refatu hvali melecima svojim robovima koji su došli na refat da stoji
govoreći došli su prašnjavi raščupani koza, pa vi budite svjedoci tako da sam ja prosio i tako dalje. Znači da je to jedan od uslova da se dova primi. Jedna od stvari koje olakšavaju i potpomagaju da se dova primi. Potom podizanje ruku ka nebesima, jer vidimo da je ovdje čovjek činio tu stvar. I potom ustrajnost u dobi. Potom ustrajnost u dobi. Ovdje je vrlo bitna ustrajnost u dobi. Jer često puta čovjek izgubi nadu ako mu se ne uslišavaju ili ne vidi da mu se njegove dove uslišavaju. Jer nekad dova ne mora značiti ako se ne vidi odmah ono što smo tražili od Allaha, da nam dova nije uslišana. Nego nekada dova može biti, odnosno dovo može Allah Dželešanu spriječiti veće zlo, a mi smo dovili za manje. Ili u najmanju ruku imamo nagradu dove. Kako kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da je dova ibadet. Znači da je dova kao svaki ibadet čovjeka dovi, ima nagradu kod Allaha Dželešanu, pa makar mu ne bilo ni ispunjeno njegovo dovi. Ovdje postoji mesela, spomenuto je podizanje ruku. Islamski učenjaci spominju tri načina koji je spomenuta podizanje ruku u dobi. Prvo, jeste poznat svima nama način da čovjek podigne svoje ruke, dlanove okreni prema nebesima i moli Allaha Dželešanu. Potom, islamski učenjaci kažu, odnosno što je potvrđeno sunnetom, da podizanje ruku imama na hutbi dok dovi jeste podizanje jednog prsta. Znači, ne podiže ruke. Osim u slučaju, islamski učenjaci kažu, ako u dovi nakon hutbe moli za kišu, što se naziva al-istisqa, znači u toj situaciji dok dovi samo taj dio dove može da podigne i ruke. I između ostalog od osobina podizanja ruku prilikom dove, prilikom obavljanja namaza, al-istisqa, namaza za kišu, spominje se da je od opisa podizanja, načina podizanja ruku jeste da budu ruke suprotno okrenute od uobičajenog, odnosno da dlanovi budu okrenuti prema zemlji. Jer znamo da je preporučeno i pohvalno da se nakon, odnosno na namazu istiska prilikom dove, da se okrene odjeća naopako. Da se izvrati, znači odjeća naopako, koji ima jaknu, džube, kapu ili nešto tako, da okreni naopako. To su znači preporučene stvari. Između ostalog od osobina podizanja ruku jeste da ruke budu znači suprotno okrenute od uobičajenog, odnosno dlanovi prema zemlji. Što se tiče potiranja lica nakon dovi, islamski učenjaci kažu da je otprilike 7 predaja došlo kojima se spominje da se potiraju lice nakon dovi. Međutim, svi ti 7 predaja je došlo slabijim daji senedom, i to kažu islamski učenjaci, ne obično slabim, nego i više slabim, odnosno žestoko slabe predaje. Jer postoji pravilo u terminologiji hadisa, da pojedini hadisi, odnosno ukoliko daji predaje dođu sa mnogo lanaca prenosioca, mogu znači jedna drugu nadograđuju i da se podigne hadis na stepen al-hasen, da se podigne na stepen hasen hadisa. Međutim, ove predaje koje su došle o potiranju lica su toliko slabe da se ne može na njih primijeniti ovo pravilo, da ne mogu potpomagati jedna drugu da se podigne na viši stepen predaj. I kako vidimo iz zadnjih dijela hadisa, znači na kraju, da je jedan od uslova da bi dova bila primljena ili bi nešto je od stvari koje spreča, mogu spriječiti da dova bude primljena, jeste haram ishrana, od haram imetka. A da je jedan od uslova, znači koji uslovljava se, jeste da čovjek se hrani halal imetkom, da bi njegove dove bile primljene. Inače, Selefu Salih kaže da spominje se da su grijesi, uopšteno grijesi, jedan od razloga da dove ne budu uslišane. Dakle, su grijesi jedna od navanja zabrana
uslišavanja dovi. I čovjek nekad treba zapitati samog sebe ukoliko vidi da se njegove dove uslišavaju, da vidi šta je sa njim, da se obračuna sam sa sobom, da pri sebi nema nekih većih grijeha koji mogu biti od razloga da njegova dova ne bude primjena. I još na kraju, ukoliko se desi bitna mesela, ukoliko se desi da je neko uzeo od nekoga na nedozvoljen način određeni dio mjerka, kažu islamski učenjaci, može mu ga vratiti pod izgovorom da mu daje hediju, da mu ne pojašnjava šta želi time. Znači on možda, onaj koga je uzeo ne zna. I ovaj sad se pokaje i želi da mu to vrati. I on mu vraća, ali vraća mu pod izgovorom hedije, znači evo hedija od mene. Ne pojašnjava mu da je to u stvari njegovo, kažu islamski učenjaci, dozvoljeno je da se uradi na takav način, da bi čovjek zaštio znači sebe i svoju sramotu i da ne bi znači došlo do nekih jel tako razmirica odnosno nesuglasica među njima dvojicom. I kažu islamski učenjaci još jedna mesela bitna, ako čovjek znači koji uzme imetak od nekoga na nedozvoljen način pa udijeli nešto od tog imetka, znači nema nagrade niti on niti vlasnik imetka jer je udjeljeno bez nijeta, bez namjere činjenja, odnosno bez suglasnosti vlasnika imetka, tim da onaj koji je to udjelio ima još i kaznu, odnosno grije za to, jer je, kaže, postupio, odnosno raspolagao je sa tuđim imetkom bez dozvole vlasnika. Jer mi znamo da je u islamu zabranjeno da neko raspolaže nečijim imetkom bez dozvole njegovog vlasnika. To je znači slučaj i ovoj situaciji ako neko udijeli nečijeg imetka bez dozvole. Ovdje se izuzima, jer je predaja pojasna da recimo u slučaju recimo da žena udijeli nešto od imetka bez čovjekove znači suglasnosti, odnosno bez njegovog znanja, kažu u rivajetu je spomenuto da ima i ona nagradu i njen muž iz čijeg imetka udijela. To je toliko vezano za ovaj hadis. Nastavak kratke pauze inshallah, nastavit ćemo dalje, molim Allah dželle šanuhu da nam oprosti grijehe.